Počeo od 10. jula su građani stariji od 65 godina mogu se u Centru za socijalni rad Kolubara prijaviti za usluge gerontološkog centra na kojem se radovi polako privode kraju. Nakon najave direktora Marka Jeftića da bi vrata za potencijalne korisnike ubrzo mogla biti otvorena, oni se i dalje mogu obratiti u pomenutoj javnoj ustanovi. Informacije o tome šta je potrebno da dostave mogu dobiti u kancelariji broj 17, dakle u prijemnoj kancelariji u prostorijama Centra za socijalni rad. Također se korisnici mogu informisati i telefonskim putem i mogu se informisati putem sajta Centra za socijalni rad, gde je detaljno opisano šta je sve potrebno i koja je to relevantna dokumentacija koja je neophodna. Prijave su zvanično počele od 10. jula, interesovanje je veliko, znači ljudi i dolaze, zovu, javljaju se. Za sada imamo oko 15 zahteva i to je to što mogu da kažem što se tiče smeštaja. Znači, u predstojećem periodu će se razmatrati o prijemu, a centar je taj koji obrađuje kompletnu proceduru što se tiče samog smeštaja u gerontološki centar. U nadležnosti Centra za socijalni rad bit će dvije usluge za koje će prijavljivanje krenuti također uskoro, a jedna je dnevni boravak za odrasla i stara lica. Dnevni boravak podrazumeva kapacitet od 20 korisnika, prihvatilište kapacitet od 24. Za početak mi bismo počeli sa 10 korisnika, zavisno naravno od interesovanja i od prijava. Što se samog dnevnog boravka tiče, tu se smeštaju odrasla i stara lica i najčešće se tu misli na lica kojima je potrebna dnevna nega i nadzor, hronično obolela lica, lica sa invaliditetom i lica koja su u početnom stadijumu demencije. U tom dnevnom boravku, vremenski je ograničeno trajanje koliko mogu da budu, ali mi je obezbeđen i smeštaj, taj dnevni smeštaj, ishrana, održavanje lične higijene i određene programske aktivnosti, sportsko-rekreativne, kulturno-zabavne, psihosocijalna podrška, zavisi od samih kapaciteta i interesovanja korisnika. Ali uglavnom su to lica koja se mogu prijaviti i obavezno je da imaju navršene 42 godine. Znači, mogu se prijaviti samo lica nakon 42 godine života. Što se tiče prihvatilišta za beskućnike i prosjeke, koristit će ga pojedinci ili porodice koje se nalaze u kriznim situacijama. Ja napominjem da Centar za socijalni rad radi 24 časa dnevno, dakle mi pružamo usluge neodložnih intervencija, posle tri imamo dežurne radnike i dešavalo se, evo zbog čega smo baš prepoznali da postoji potreba za tim prihvatilištem, dešavalo se da u toku noći pozove policijska uprava s prijavom o beskućniku ili prosjaku koga mi nemamo gde da smestimo. Tako da nam je najčešće izlazila u susret opšta bolnica Valjevo, čak i kad ne postoje indikacije, odnosno nisu zdravstveno ugroženi da bi bili smešteni u bolnicu, jer grad Valjevo nije imao prihvatilište ni prihvatnu stanicu za takva lica. Tako da će u velikoj meri ovo prihvatilište doprineti znatno boljem funkcionisanju i službe za zaštitu odraslih i starih u Centru za socijalni rad. Dakle, tu se smeštaju lica do iznalaženja trajnog rešenja. Najduže mogu biti 6 meseci i tu im je obezbeđen i smeštaj i ishrana i održavanje lične higijene, zdravstvena zaštita, sve ono što je potrebno dok se ne nađe trajno rešenje za osamostaljivanje i nezavisan život. Govoreći o ostalim uslugama, direktorka istakla da će kroz strategiju socijalne politike od 2023. do 2028. godine biti poznat pravac kojim će ići, dodavši da 25. dece već računa na lične pratioce, a taj broj bi u budućnosti mogao biti i veći. Centar je taj koji predlaže Savetu za integrativnu socijalnu politiku usluge i prava koja bi trebalo da dobije i grad Valjevo, gledajući i na druge gradove, na Novi Sad, Beograd, Niš, Loznicu i tako dalje. Tako da kada mi to predložimo na tom sastanku, usvaja se ili se odbacuje u zavisnosti od samog budžeta, od naravno kapaciteta, tako da što se toga tiče, obzirom da je u procesu izradnje, to će tek da bude u predstojećem periodu, znači za 23. do 28. Mi se nadamo da će tu biti još usluga, svakako ćemo obavestiti javnost. Prema informacijama koje smo dobili od rukovodstva gerontološki centar, trebalo bi da počne sa radom u septembru.